Sveta Džema Galgani. Sveta Džema Galgani rodila se 1878. godine u selu Borgo Nuovo u Italiji u jednoj skromnoj obitelji. Otac joj je bio ljekar, a majka domaćica. Opisuju je kao prerano odraslu djevojčicu i veliku sveticu koja je ostala dijete. Prerano je odrasla zbog boli, siromaštva i nevolja kojima je bilo obilježeno njezino djetinjstvo. Kao djevojčici umrla joj je majka, a zatim brat i otac. Nakon očeve smrti od svoje 17. godine brinula je o sedmero braće i sestara. Uz sve to bila je pogođena i teškim bolestima, a od jedne od njih čudesno je ozdravila po zagovoru svete Margarete Marije Alacoque. Kad je oboljela od tuberkuloze, molila se svetom Gabrielu od žalosne gospe i ozdravila. U vizijama su joj se ukazivali Isus, gospa i anđeo čuvar. Džema je i dalje mnogo trpjela. 1899. dobila je stigme, najjasniji znak Božje ljubavi. Ruke, noge i bok bili su joj obilježeni dubokim ranama koje bi se otvarale od četvrtka u 20 sati do petka u 15 sati, a ta je pojava bila popraćena ekstazama. Bolesnu Džemu k sebi je uzela obitelj Džanini, te se brinula o njoj kao o vlastitoj kćeri. Tamo je živjela povučenim životom, a mnogi ljudi koji su je radoznalo posjećivali, odlazili bi promijenjeni. Džema je bila vrlo ponizna i smatrala se nedostojnom svih Božjih darova koje je primala. Umrla je uoči Uskrsa 11. travnja 1903. godine. Sirotu Džemu, kako je običavala samu sebe nazivati, Papa Pio XII. Proglasio je svetom 1940. godine.